Nevena Pozdnjakov i Ivana Tadić, predstavnica od Bojkoškog kluba Pande, gostujući u našem jutarnjem programu, podelile se nama iskustva sa prethodna dva takmičenja i njihovim pobedama. Pre sezone smo imali pripreme na kojima smo se pripremali za ovu sezonu. Prva utakmica je bila s ekipom Žok Vranja, igrali smo gradski derbi, tu smo dobili utakmicu 3-1. Prošak vikenda smo igrali u Nišu s ekipom Stampeda, dobili smo 3-2. Sad ovog igramo isto sa ekipom iz Niša sa desetkom u subotu 13 časova i pozivamo sve ljude koji žele da gledaju odbojku da dođu i navijaju za nas. Da bi neko bio kvalitetan odbojkaš, važno je da budi dobar čovek i spreman za saradnju. Tehničke stvari u odbojci se uče tokom igre. Ovaj sport je zahtevan jer je timski rad. Odbojka je u posljednje vreme veoma popularna u našem gradu, dodaje Nevena. Dolaze mala deca da prate utakmici i posebno im je drago što se naša odbojkaška porodica širi. Ivana je pojačanje iz Valjava koja se preključila Vranjskom odbojkaškom klubu. Četiri godine sam igrala odbojku u Francuskoj i za klubove u Leskovcu i Sremu, kaže Ivana. Pa ja sam rano se odvojila od kuće, već sa 14 godina, tako da mi ovo već i nije strano. Već sam se navikla i na grad, na novu sredinu na treninge, na ljude, okruženje. Protiv utakmice sa Stampedom koju smo igrali prošli vikend u Nišu Bila je jako teška utakmica, ali smo se dobro pripremili i na kraju smo pobedili 3-2 sa rezultatom 15-3 u taj breh. Odbojkašice se pre samog takmičenja pripremaju i dugo, naglašava naša sagovornica. Planira se taktika koju će primeniti prilikom igre u zavisnosti protiv koje ekipe igraju. Nadaju se pobedi i ne sumnjaju da će rezultati izostati jer uložu trud i treniraju svakodnevno.